Porto Budva Complex. Razmišljate u šta je isplativo I bezbjedno uložiti novac I imati stabilan prihod. Mi imamo dobru ponudu za vas. Kompleks Porto Budva. Danas je Crna Gora jedna od zemalja sa najdinamičnijim razvojem, kandidat za stupanje u Evropsku uniju, lider na Balkanu u stranim investicijama. Budvu također nazivaju novim Monte Carlom. Prijatna poreska klima, poštovanje normi evropskog zakonodavstva I siguran notarski sistem pomažu u privlačenju stranih investicija na iznos od skoro 3 milijarde eura godišnje. Crnogorska kompanija Alert Center Budva CG već 13 godina uspješno realizuje svoje projekte. Ulaganjem novca u fazi izgradnje vi ćete za 5 godina u potpunosti da povratite svoju investiciju. Kompleks Porto Budva nudi premium klasa apartmana I poslovne prostore u samom centru Budve. Planiran je I spa centar površine 3,5 hiljade kvadratnih metara sa otvorenim I zatvorenim bazenima, saunom, turskim kupatilom, teretanom, salonom za masažu, salonom za jogu, kozmetičkim salonom I ambulantom. Ovo je grad u gradu, tržni centar na dva nivoa površine 8000 kvadratnih metara sa prodavnicama poznatih brendova, supermarket, tri restorana, kafići, konferencijska sala, podzemni parking. Od kompleksa se pruža predivan pogled. Kompleks se nalazi na prvoj liniji na svega 100 metara od zidina starog grada, ima izlaz na Mediteransku ulicu I šetalište. U cijenu apartmana sa jednom, dvije ili tri spavaće sobe uključeni su fini radovi, dizajnerska obrada zidova, poda I plafona. Našim klijentima nudimo sljedeće usluge. Kompletno uređenje stana I usluge dizajnera interijera. Upravljanje I izdavanje apartmana u zakup pod brendom 5 zvjezdica hotela Porto Budva tokom cijele godine, preprodaja stana, profesionalna služba obezbjeđenja, održavanje kompleksa servisiranje, recepcija I usluge rezervacija, usluge konsijerža, room service, vešeraj, restorani I kafići, spa centar, VIP transferi. Kupujući nepokretnost od investitora, graditelja, oslobođeni ste od plaćanja poreza na promet nepokretnosti 3%. U slučaju sa kompleksom Porto Budva vi stičete ne samo kvadratne metre stambenog prostora, već I pravo zajedničke svojine na zemljištu I zajedničkim prostorijama u kompleksu. Šta je još važno? Vlasnici nepokretnosti stiču pravo na dobijanje godišnje dozvole za boravak sa mogućnošću produženja. Kompleks Porto Budva. Ne propustite vašu šansu da umnožite vaš kapital. Neka vaša nekretnina radi za vas. Porto Budva kompleks. Razmišljate u šta je isplativo I bezbjedno uložiti novac I imati stabilan prihod. Mi imamo dobru ponudu za vas. Kompleks Porto Budva. Danas je Crna Gora jedna od zemalja sa najdinamičnijim razvojem, kandidat za stupanje u Evropsku uniju, lider na Balkanu u stranim investicijama.